Dana 23. februara 2024. godine stupio je na snagu pravilnik o načinu vršenja kontrole i neposrednog regulisanja saobraćaja na putevima. Time su pripadnici saobraćajne policije počeli sa primenom nove mere bezbednosti, a to je privremeno oduzimanje vozila. Vozila će se oduzimati od učinioca težih prekršaja koji su u prethodne dve godine pravnosnažno osuđivani za teže prekršaje iz člana 329 i 330 Zakona o bezbednosti saobraćaja na putevima, za koje je predviđena novčana kazna u iznosu od najmanje 100.000 dinara ili kazna zatvora u trajanju od najmanje 15 dana. To su uglavnom prekršaji nasilničke vožnje, upravljanja vozilom pod dejstvom alkohola, u stanju najmanje teške alkoholisanosti, odbijanje alkotestiranja ili utvrđivanja prisustva psihoaktivnih supstanci, prekoračenje dozvoljene brzine kretanja u naselju za 70 km na čas ili van naselja za 80 km i ostali prekršaji. Mera privremenog oduzimanja vozila trajeće do okončanja postupka, a nadležni prekršajni sud je taj koji odlučuje o tome da li se vozilo trajno oduzima ili se vraća vlasniku.